Američki ratni brod i nekoliko komercijalnih brodova napadnuti su u Crvenom moru, saopštio je Pentagon. Upoznati smo sa izveštajima o napadu na američki razarač USS SS Kerni i komercijalne brodove u Crvenom moru, a čim budemo imali više informacija, objavit ćemo ih, poručili su iz Pentagona, preneo je AP. U saopštenju nije navedeno odakle su došli napadi, ali agencija podsjeća da su jemenski huti u prethodnom periodu pokrenuli niz napada na brodove u Crvenom moru i da su lansirali dronove i rakete koji su ciljali Izrael. Ranije u toku dana britanski teretni brod je prema izveštajima pogođen projektilom dok je išao kroz Crveno more, saopštila je pomorska bezbednostna kompanija amre Britanski teretni brod pod zastavom Bahama je prema izveštajima pogođen raketom dok je prolazio kroz Crveno more na oko 34,5 km severozapadno od moče u Jemenu, navela je kompanija Ambre. U saopštenju, objavljenom na društvenim mrežama, Huti navode da su izveli operaciju protiv dva izraelska broda u Moreuzu Babal Mandap, strateškom plovnom putu koji povezuje Crveno more sa Adenskim zalivom, gađajući prvi brod projektilom, a drugi dronom.